Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi i Sremskoj Mitrovici uhapsili su 50-godišnjeg IR zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, nedozvoljena trgovina i nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Policija je u saradnji sa poreskom policijom u jednom magacinu na području Stare Pazove koji koristi osumnjičeni pronašla 8511 litara alkoholnih pića sa akciznim markicama za koje se sumnja da su falsifikovane, oko 47 kg kafe i veću količinu konditorskih i drugih prehrambenih proizvoda. Ukupna vrednost pronađene robe procenjuje se na oko 5 miliona 429.000 dinara. Takođe, u kancelariji magacina policija je pronašla 1.000 evra i oko 207.000 dinara, za koje se sumnja da potiču od prodaje robe, kao i više desetina akciznih markica i etiketa za alkoholna pića. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Skupština Srbije usvojila je zakon o javnim nabavkama kojim su utvrđene nove vrednosti do kojih se zakon ne primenjuje i vrednosti za primjenu zakona u skladu sa praksom država članica Evropske unije u okruženju. Uvodi se novi portal javnih nabavki koji će omogućiti sprovođenje postupaka javnih nabavki elektronskim putem, komunikaciju i razmenu podataka u postupku javne nabavke, uključujući i podnošenje ponuda. Zakon se neće primenjivati pri kupovini robe vrednosti manje od 1.000.000 dinara ili kada se ugovaraju radovi jeftiniji od 3 miliona dinara. U dualno obrazovanje ove školske godine u Srbiji uključeno je 6.100 učenika u 72 škole i u čak 880 kompanija. Samo zemlje koje imaju u svom sistemu dualan model obrazovanja mogu da imaju sigurnu budućnost, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na konferenciji Dualno obrazovanje – znanje za budućnost. Juče je svečanom liturgijom u hramu Svetog oca Nikolaja u Vojki ozvaničena konačna obnova ove crkve, nakon što su u proteklih nekoliko godina sprovedeni radovi na iskorenjivanju vlage iza zidova, ugrađivanju novih vrata i prozora, promeni krova, uređenju spoljašnjosti hrama i ograde oko njega, na red je došlo i uvođenje podnog grejanja. Liturgiju je služio vladika Sremski Vasilije u sadejstvu sa sveštenicima eparhije Sremske. Pred punim hramom dodeljen je orden Svetog Arsenija Sremca načelniku opštinske uprave Vladimiru Jovanoviću za poseban doprinos u obnavljanju hrama. Orden Svete majke Angeline dobile su 3 majke iz Vojke koje imaju 3 ili više dece. To je odlikovanje koje je eparhija Sremska ustanovila pre 10 godina kao simbol mnogorodstva i prosperiteta. Događaju je prisustvovao i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović koji je izjavio da su crkve centralni objekti u svim naseljima opštine, da pored verskog imaju i arhitektonski značaj i da je srećan što su gotovo svi temeljno rekonstruisani i završeni u proteklih nekoliko godina. Nekoliko vernika dobilo je gramate eparhije Sremske za doprinos funkcionisanju hrama u Vojki. U julu ove godine zvanično je započela realizacija projekta Socijalni radnik u školi koji sprovodi Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova sa timom saradnika iz lokalne samouprave, osnovnih škola i radiotelevizijom Stara Pazova. Danas su javnosti predstavljeni efekti višemesečnog pilot projekta koji je potvrdio da je ovakav vid stručne pomoći zaista potreban u školama. Projekat je realizovan zahvaljujući finansijskoj podršci opštine Stara Pazova koja je prepoznala njegov značaj za stanovništvo i institucije u lokalnoj zajednici. Po rečima direktorke Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu Tatjane Gančarski, staropazovački projekat Socijalni radnik u školi jedinstven je u Vojvodini i predstavlja veliki iskorak u socijalnoj zaštiti. Zimski raspust u Vojvodini prema obrazovno-vaspitnom kalendaru koji donosi Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje počinje sutra, 24. decembra ove godine, a završava se u utorak, 14. januara 2020. godine. Pesmom i igrom članovi Staropazovačkog kulturno-umetničkog društva Branko Radičević sinoć su još jednom prikazali umeće i lepotu našeg folklora na svom godišnjem koncertu, već tradicionalno pred brojnu publiku u pozorišnoj sali sinoć su stali svi iz Radičevićevske porodice, od najmlađih do najstarijih igrača, pevača i svirača, i na najlepši i mogući način predstavili šta su naučili tokom ove, ali i tokom vrednog rada prethodnih godina. Na koncertu su nagrađeni mladi, ali i istini dugogodišnji članovi ovog staropazovačkog kuda. Drugi put u 10 dana Dunav je savladao OKK Beograd nakon kupa ovog puta u okviru 12. kola Košarkaške ligi Srbije i to rezultatom 92-88, zahvaljujući preokretu u poslednjim minutima utakmice. Domaći su dobro otvorili meč i bili u prednosti tokom prve četvrtine, da bi u drugoj deonici gosti skokovima u napadu i poenima van linije 6,75 preokrenuli rezultat u svoju korist. OKK Beograd je nastavio u istom ritmu i u drugom poluvremenu i 4 minuta pre kraja imali čak 10 poena razlike u svoju korist. I kada se svima činilo da je pobednik odlučen, igrači Dunava
prave seriju 16-0 i prelaze u vodstvo koje će sačuvati do kraja utakmice i osvajaju bodove koji ih čvršće vezuju za sredinu tabele. Košarkaši Dunava u sredu na svom terenu igraju polufinale drugog stepena Kupa protiv Slobode iz Užica, a zatim ponovno na domaćem terenu u nedelju u 13. kolu dočekuju Novi Pazar. Odbojkaši Jedinstva u subotu su izgubili na svom terenu od Partizana sa 3-0. Šanse koje su imali i pa propustili u prvom setu bile su praktično sve što su odbojkaši Jedinstva prikazali u prvom setu, koji je na kraju ipak pripao Partizanu 26-24. Nakon osvojenog prvog seta, odbojkaši Partizana koji ove sezone odišu samopouzdanjem, nametnuli su svoj ritam i stil igre i sa 3-0 u setovima vezali i šestu uzastopnu pobedu. Bio je ovo još jedan težak poraz za Jedinstvo, koje se nalazi u nezavidnoj poziciji kao poslednje plasirana ekipa na tabeli. I dok iz redova Partizana žale jer sledi pauza, a ekipa je u dobroj formi, toliko iz redova Jedinstva očekuju bolje dane za njihov klub nakon zimske pauze. Sutra nas očekuje oblačno, vetrovito i hladno vreme, mestimično sa kišom, posle podne padavine će biti u slabljenju, veter umeren i jak severozapadni, posle podne i uveče u slabljenju, jutarnja temperatura od 2 do 7, najviša dnevna od 6 do 11 stepeni. Informacijom o vremenu završavam vesti i vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji, prijatno.